Manifestaciju Dani porodice otvorila je ministarka za brigu o porodici i demografiju Milica Đurđević-Stamenkovski i navela da su retke opštine i gradovi u Srbiji koji mogu da se pohvale pozitivnim bilansom novorođene dece. S tim u vezi ona je istakla da su u toku izmene i dopune zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom, gde ona navodi da svakog dana u parlamentu pozivaju narodne poslanike da podrže zakon koji je ministarstvo predložilo, a koji se odnosi na povećanje roditeljskog dodatka. Za drugo dete roditeljski dodatak će biti 600.000 plus 135.000 dinara jednokratne novčane pomoći. Važno nam je s tim u vezi da podstaknemo rađanje drugog deteta, dodala je Stamenkovski-Đurđević. Borimo se za to da nas ima i da nas bude, da nam se rađaju deca, da nam se vraćaju u zemlju oni koji su iz različitih razloga otišli u inostranstvo, da uspostavimo pravi sistem porodičnih vrednosti i da porodicu stavimo na prvo mesto. Zakonskim promenama predviđeno je povećanje roditeljskog dodatka za rođenje prvog, drugog, trećeg i četvrtog deteta. Za rođenje prvog deteta 500.000 dinara, za drugo dete 600.000 dinara plus 135.000 dinara jednokratno, za treće dete 2.280.000 plus 135.000 jednokratno i za četvrto dete 3.180.000 dinara. U pitanju su značajni iznosi koji ekonomski osnažuju porodicu u onim prvim početnim danima kada je to neophodno i kada novorođena duša prosto dođe u dom i kada imamo velike finansijske izdatke, ali s obzirom na to da se iznosi za treće i četvrto dete isplaćuju u ratama, tačnije u 120 rata, predstavljaju kontinuirani izvor prihoda i koji sasvim sigurno znači porodici na mesečnom nivou. Takođe, izmenama zakona predviđeno je da naše ministarstvo preuzme nadležnost za rukovođenje komisijom za dodelu novčanih sredstava za kupovinu prve nekretnine za mlade bračne parove sa decom i ministarstvo će izdvojiti do 20.000 dinara za kupovinu prve kuće ili prvog stana za mlade bračne parove koji imaju dete ne starije od godinu dana. To su konkretni podsticaji koji će sasvim sigurno dati doprinos porodičnom životu u Srbiji i sasvim sigurno ohrabriti majke i očeve da prošire svoje porodice. Vidim da je zakon naišao na veliko odobrenje i da se veliki broj građana istinski raduje usvajanju, naročito oni koji su u ovoj godini dobili potomstvo, jer će zakon važiti za svu decu rođenu od 1. januara 2024. godine. Dakle, njihove majke primiće uvećani iznos, bit će im nadoknađena razlika u odnosu na iznos koji su prethodno primili, a koji je bio manji. Danas smo ovde u okviru manifestacije posadili tri stabla kao primjer onoga što jesu vrednosti u sistemu porodičnih vrednosti, ljubavi, vere i nade. Na ta tri stuba počiva porodica i mi ćemo se za porodične vrednosti boriti. Ja još jednom pozivam na demografsku obnovu našeg društva u koju treba da se uključe sve institucije, da svi damo svoj doprinos, da svi učinimo sve da nas bude više i da kao nacija u 21. veku pokažemo da smo prepoznali da je porodica najvažnija stvar u životu.